Stane Dolanc je faktički bio drugi čovjek SFRJ-a. Titova udovica Jovanka Broz ga je optužila da je bio nemački špijun, a posebno interesantan njegov odnos sa Željkom Ražnatovićem Arkanom. U ranim 80-im opozicija ga je upamtila po čistkama jer se kao ministar policije zalagao za progon intelektualaca, a terete ga i za naručivanje ubistava pripadnika jugoslovenske političke emigracije u inostranstvu. Bio je jugoslovenski komunistički političar iz Slovenije i jedan od najbližih saradnika Tita. Od 1971. do 1978. godine bio je sekretar izvršnog biroa predsjedništva Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije. Od 1982. do 1984. savezni sekretar unutrašnjih poslova, član predsjedništva SFRJ, bio je od 1984. do 1985. godine. Stane Dolanc važio je za sivu eminenciju u saveznoj policiji i tajnoj službi, pa stoga ni ne čudi što su ga se mnogi plašili. Član izvršnog biroa Centralnog komiteta Saveza komunista Jugoslavije postaje 1969. godine, čime su mu širom otvorena vrata partijske politike. Tada je uvedena prvi put funkcija sekretara, mandat na godinu dana, ali ju je Stane obavljao punih 9. Viđen je sve češće u Titovoj sviti, štampa ga je okarakterisala kao drugog čovjeka u Jugoslaviji odmah iza Tita. Dolanc nije bio zadovoljan tom pozicijom, pa je polako ali sigurno izrastao iz te senke, zbog čega ga je Jovanka otvoreno mrzela. U ranim 80-im opozicija ga je upamtila po čistkama, jer se kao ministar policije zalagao za progon intelektualaca, a terete ga i za naručivanje ubistava pripadnika jugoslovenske političke emigracije u inostranstvu.